Predsjednik Narodne skupštine Vladimir Orlić i generalni direktor za Evropu u Ministarstvu inostranih poslova i razvoja Ujedinjenog kraljevstva Julian Braithwaite su ocijenili bilateralne odnose kao dobre sa prostorom za njihovo unapređenje prvenstveno kroz dalje intenziviranje političkog dijaloga na visokom i najvišem nivou. Braithwaite je pozdravio formalno osnivanje poslaničke grupe prijateljstva sa Ujedinjenim kraljevstvom u Narodnoj skupštini, te izrazio uverenje da će se kroz njen rad i doprinos nastaviti već dobra komunikacija dva parlamenta. Orlić je informisao sagovornika o nedavno vođenim razgovorima u Briselu, situaciji na Kosovu i Metohiji i iracionalnom ponašanju Albina Kurtija. Potpuno je jasno što vidite iz izjave gospodina Borelja, kojoj strani je zaista stalo da sačuva mir ako se ponaša neodgovorno i otvoreno, priziva eskalaciju. Beograd brani mir sve ovo vrijeme, a Kurti odbija bilo kakav dogovor. I gospodin Borelj je otvoreno rekao, predsjednik Vučić je prihvatio predloge Evropske unije, a Kurti nije, naveo je Orlić. Dodao je da ekstremisti koji neće mir maltretiraju Srbe na Kosovu i Metohiji, preti im novčanim kaznama, oduzimanjem imovine, na sever šalju do zuba naoružane takozvane specijalce i da narod to više ne može da trpi. Gotovo deceniju čekamo da se realizuje zajednica srpskih opština kao osnovna obaveza iz Briselskog sporazuma, a sada čujemo Kurtija koji otvoreno govori da se to neće ni desiti. To je jasan dokaz neodgovornosti i otvoreno destruktivnog stava, poručio je predsjednik Orlić. Braithwaite je pozdravio aktivno učešće Beograda u pregovorima, iskazanu konstruktivnost i spremnost na kompromis. Kosovo je decenijama teška tema, ali je važno to što Beograd ostaje posvećen dijalogu i smanjenju tenzija, što ste u Briselu dokazali, poručio je Braithwaite. Sagovornici su izrazili opredeljenost za dalje produbljivanje i jačanje saradnje između dve zemlje u svim oblastima od obostranog interesa.